والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi ćemo nastaviti serijal o poslanicima, preciznije o Musa alejhi selamu. Primijetili ste da uvijek prije izlaganja citiram ili proučim dovu koju je učio Musa alejhi selam, koju je učio onaj koga je uzvišeni Allah azza wa džal za sebe odabrao, koji je učio onaj koji je prvi u nizu mnogobrojnih poslanika i vjerovjesnika koji su slati Jevrejima, koji je učio onaj za koga uzvišeni Allah azza wa džal kaže vene ahtartuk, i ja sam te odabrao, kaže uzvišeni Allah azza wa džal. Također uzvišni Allah azza wa džel govoreći ovom poslaniku kaže وَسْتَعْنَعَتُكْ لِنَفْسِي, i tebe sam za sebe izabrao, kaže uzvišni Allah azza wa džel Musa alaihi salamu. Također kaže uzvišni Allah azza wa džel govoreći ovom poslaniku وَالْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّتَ مِنِّي, i ja sam učinio da te svako voli, dakle Musa alaihi salama. Također, govoreći ovom poslaniku, uzvišni Allah azza wa džel kaže وَلِتُسْنَا عَلَىٰ عَيْنِي, i da rasteš pod okom mojim, pod nazorom mojim, kao što je to činio ili kao što je to bio slučaj sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Musa alaihi selam je molio uzvišnog Allah azza wa džel Rabbi šrah li sadri وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي vahlul uqdata min lisani jefkahu qavli. Gospodaru moj, učini prostranim prsa moja. Rabbi šrahli sadri. Ujesir li emri, i olakšaj mi zadatak moj. Vahlul uqdata min lisani. Otkloni mi ovu mahanu koja je na jeziku mome. Jer vi znate da je Musa alejhi selam kada je mali bio povrijedio jezik i nije čisto pričao. Zašto je molio Allah azza wa džal da mu otkloni govornu mahanu koju je imao? A poslanik to ne smije imati. Jefkahu qavli, da bi razumjeli govor moj. Dakle, ono što ja prenosim da ljudima bude jasno. Iako se da pročitati u mnogim dijelima koja su napisana na našem jeziku da je Musa alejhi selam i kao poslanik imao govornu mahanu. Nije. Jer Allah azza wa džel je poslanicima udovoljavao. Ako bi se oni iskreno zamolili, uzvišni Allah dželešanuh bi uslišao njihove dove. Zašto? Zato što su oni muhlesi. Svaki poslanik je muhles. A muhles jeste onaj koga je uzvišnji Allah azza wa džel odabrao od svog naroda, od svih onih koji egzistiraju i žive na zemlji, od svih onih koji su pokorni Allahu azza wa džel, od svih onih koji su insani i džini. Allah je učinio jednu grupu ljudi da budu muhlesi. Među njima je bio i Musa alejhi selam, i ne samo to, nego bio i poslanik odluke. Ako poslanik odluke, uzvišnji Allah azza wa džel nije primio dovu, šta je onda sa ostalim dovama? A uzvišnji Allah azza wa džel naređuje nama da mu se molimo i naše dove će biti primljene. On je karib, blizu nas, udovoljava dovi onoga koga moli. I kaže uzvišnji Allah azza wa džel, odgovara Musa alejhi selamu, kad utijete su'leke ja Musa, i udovoljeno je tvojoj dovi o Musa. Dakle, ono što si me molio, dato ti je.
I Musa alejhiselam je izliječen. Više nije imao ovu govornu mahanu koju je imao kao dječak. Koju je imao dok je dječak bio prije punoljetstva. Na prethodnom predavanju govorio sam o Musa alejhiselamu i Faraonu. Večeras uzet ću samo jedan dio. O Musa alejhiselamu i dobrom robu, Abdul Sari. Ovaj dobri rob, ili Hidr, kod islamske uleme imamo više mišljenja da li je on bio poslanik, da li je on bio melek koga je uzvišnji Allah azza wa džel poslao da poduči Musa alejhiselama, ili je to samo bio dobri rob. I na taj način je uzvišnji Allah azza wa džel htio da dokaže Musa alejhiselamu da može biti neko ko nije poslanik, ali da bude jako učen. Jer jednostavno Musa alejhiselam je spreman za ovu misiju. Možete da zamislite u kojem je on zulumu živio za vrijeme faraona. Kao takav faraon, je on mislite da je zaslužio da mu Musa alejhiselam ode skrušen, skroman, ponizan, ali dostojanstven. Kaže uzvišnji Allah azza wa džal, govoreći i obraćajući se Musa alejhiselamu i njegovom bratu Harunu, idhada, naređuje zapovjedni način, fi'alul amr, idite faraonu, ve kula lehu kaulen lejjina, i recite mu lijepe riječi. Kaže jedan islamski alim, subhanallah, pogledaj onoga koji je iznad sedam nebesa, on nama naređuje da se lijepo obraćamo onima koji su simbol zuluma, nereda, nasilja na zemlji, a šta prema vjerniku, kako postupiti prema onome ko kaže ašhadu en la ilaha illallah. Ako tako moramo biti skrušeni, tako pažljivi, tako blagi, tako uštivni, prema kome? Prema nekome ko kaže da je Bog. Prema nekome ko kaže da on daje život i oduzima život. Prema nekome ko negira sve bogove. I ko kaže ako ih ima, ja sam najveći. Šta je tek sa onim koji kaže nema božanstva mimo Allaha azza wa džal. Kako postupiti prema njemu? Koliki je njegov hak? Koliko je njegovo pravo kod Allaha azza wa džal? I zaista pravo vjernika, ili hak vjernika, ili hurmet vjernika, ne može se sa time ravnati ništa na dunjaluku. Hurmet Kabe, manji je kod Allaha dželešanuhu wa džalna dželanu, nego hurmet jednoga vjernika. Onoga insana, onoga čovjeka koji iskreno stavija svoju kičmu pred Allahom azza wa džal, samo pred Allahom azza wa džal, i koji kaže la ilaha illallah. Na dan kijameta kada budemo došli, uzvišni Allah azza wa džal obratit će se Džibrilu riječima. Vidiš li ovu skupinu ljudi koji čekaju za džehennem? Kaže Džibril, vidim, taj rob, on nije od stanovnika džehennema, nego priđi i prebaci ga u skupinu ljudi koja čeka za dženet. A kaže Džibril alejhi selam, o gospodaru moj, ja ne znam da je on bilo što dobro učinio. Kaže, obraćao mi se dok je na dunjaluku bio sa riječima ja hanan, ja menan. Dolazi Džibril ovome robu koji čeka za džehennem. Šta si dobro učinio, pita ga Džibril, jer znaš šta je činio. Kaže, obraćao sam se uzvišenom Allahu azza wa džal. Ja hanan, ja menan. A ima li hanana, ima li menana, mimo Allaha azza wa džal? Kaže, nema. Allah dželešanuhu mu naređuje da ga prebaci u skupinu ljudi koji čekaju za dženet. Pogledajte koliko je la ilaha illallah.
Ja sam jednom prilikom govorio o fadiletima la ilaha illallah. I la ilaha illallah otvorit će sve dženetske kapije. Sve dženetske kapije. Isto što kaže Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu varda poslaniku sallallahu alaihi wasallam, kada je poslanik rekao imaju vrata za postače, pa vrata za ove, pa vrata za one, a Ebu Bekr je bio sve to. I kaže o Allahu poslaniče, ima li neko na ovome dunjaluku kome će se sva vrata otvoriti? Kaže ti si taj o Ebu Bekre. Ti si taj o Ebu Bekre. Sva dženetska vrata, sve dženetske kapije za tebe će biti otvorene. I onaj koji ispoštuje la ilaha illa Allah sa svim uvjetima, sa svim šartovima, iskreno sa srca, muhlisan va muhlesan, inša Allah i ta'ala, to će biti sebeb, to će biti povod da se otvore sve dženetske kapije. Da se otvore sve dženetske kapije. Ako je faraon, taj zulumčar, taj nasilnik, taj tagija, zaslužio da mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem lijepo govori, poslanik, a Musa alejhi selam je poznat kao poslanik koji je znao da zamoli Allaha azza ve džel da uništi one koji su na krivome putu, da uništi njihove živote, njihove imetke. Zašto? I kako kaže Musa alejhi selam, oni koriste svoje imetke da unište tvoju vjeru, da unište pravi put. I kaže Musa alejhi selam: "Rabbena, rabbena atmis ala amwalihim, gospodaru naš, uništi bogatstva njihova." Ovakve dove ne možemo naći kod svih poslanika. Kad je najteže Muhammedu alejhi selamu bilo, kada svi očekivali da će on nekoga da ukune, da proklinje, da moli Allaha azza ve džel da ga uništi, Muhammed alejhi selam je molio za uput. Da je Allah dželle šanuhu ve dželle celaluhu uputi. Vašdu tala kulubihim, i zapečati srca njihova. Budi žestok prema njima. Jer su nasilnici, jer su zlotvori, jer spječavaju tvoju vjeru. Fala yu'minu hatta yaraw al-azab alim. I oni, o Allahu dragi, neće vjerovati sve dok ne budu se susreli sa bolnom kaznom. Sve dok im ne budeš poslao bolnu kaznu. Danas među nama ima mnogo oni koji ne mogu nikako da dođu u sebi dok im Allah dželle šanuhu ve dželle celaluhu ne pošalje očitu opomenu. Da li je to kao kazna? Da li je to kao iskušenje? Da li je to kao nagrada? Mi to ne znamo. Ali to je jedino što njih može odvratiti od zablude. I Musa alejhi selam je dobro poznavao faraona, dobro poznavao njihove pristalice. To je narod koji je jedini od svih naroda koji hodaju zemljom proklet. To je narod koji je ubio 30 i nešto poslanika. To je narod kome je najviše poslanika poslato. Od svih poslanika, od Musa ili svi poslanici, od Musa alejhi selam pa do Isa alejhi selama, poslati su tom narodu. I to je narod koji danas čini najveći nered na zemlji. Najveću smutnju. A smutnja je opasnija od ubijstva. To je narod kome je poslan Musa alejhi selam. I onaj koji je najgori u tom narodu, Musa alejhi selam mu dolazi i lijepo mu govori. A kod nas odlaziš vjerniku. On je vjernik, zna koliko zna. Da zna više, bolje bi postupao. Ali on više ne zna. Vrlo često je umislio da zna. Ali zaista više ne zna. I postupa kako postupa. Ali ipak vjernik je. Dolazi beduin poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i uhvati poslanika sallallahu alejhi ve sellem za prsa. Beduin. Jako prljav, jako nečist. Smrdi. Zamršena kosa. Zubi u nakrs, kako predaj opisuje. I kaže, iadel ja Muhammed, dijeli pravedno Muhammede.
A oni koji su bili uz Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neki od njih zatražiše izun od Božjeg poslanika da mu glavu skinu. Zašto? Zato što je povrijedio nešto što je najbolje na dunjaluku. Najbolje stvorenje koje Allah dželešanuhu ve dželle dželaluhu ikada stvorio jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Šta kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Je rekao: "Ubij ga." A šerijski danas za takav čin, za takvo nešto, recimo za psovku, jer mnogi smatruju da je opsovati Božeg poslanika nevjerstvo. A nevjerstvo je ono što se u šerijatu kažnjava čime? Pogubljenje. Za takav čin u današnje vrijeme bilo je pogubljenje. Šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Onaj koji je arhamu rahimin, najmilostiji na dunjalu koji hodaju od ljudi, jer je rahmeli lalemin. Govorimo o ljudima. Nemoj neko, nije arhamu rahimin kada govorimo recimo o Allahu azza wa jalla. Allah je taj, ali od stvorenja Božji najmilostiv je bio Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Šta kaže Muhammed alaihi selam? La'allahu yusalli. Ne, možda klanja. Subhanallah. Možda klanja. Nije rekao on je vjernik. Nije rekao on je klanjač. Nije rekao on je mu'min. Ne, možda klanja. Dakle, možda je jednome u svome životu stavio svoju kičmu pred Allahom azza wa jalla. Samo jedno. A mi, iako je petovaktaš, iako je klanjač, ali ako nam se ne dopada, nama ne smeta 99% stanovništva koje ne klanja, nego ono koje klanja. Ono koje stavlja kičmu pred Allahom azza wa džal. I mi ćemo dati tim koji se nama ne dopadaju razne titule, prepisati razne etikete. Da li su one valjane ili nevaljane, validne ili nevalidne, nebitno je. Da li je to sufija, da li je šija, da li je vehabija, da li je murdžija, da li je, ili murtedija ćemo čak kazati. Ne uzubila. A on klanja do njega. A ona je tamo što je negdje u kafiću, što se drogira, što diluje drogu, što Bog zna šta sve ne radi, njega smo ostavili na miru. Njega smo ostavili na miru. I zato je Ejub alejhi selam molio se Allahu azza wa džel na samrti, u tako teškoj bolesti, da ga Allah sačuva. Dove, čije? Jel vjerničke? Nije. Dove neprijatelja. Bojao se neprijateljskog haka. A gdje je tek hak onoga koji je vjernik? I tada Musa alejhi selam dolazi ovom dobrom robu i kaže: "Hela tebuk alan tuallimani mimma ulimta rushda." Hoćeš mi dozvoliti da te slijedim i da me podučiš onome čemu si ti podučen, ne onome što ti znaš, nego onome što te onaj koji je iznad sedam nebesa podučio od pravoga puta. Musa alejhi selam traži izuna od ovog dobrog roba i ovo najbolje govori koliko vrijedi znanje kod Allaha azza wa džal. I zato odmah poslije poslanika salavatullahi alejhim jeste ulema. Prije šehida jeste ulema. Ali koja? Ona koja radi shodno onome što zna. Nije alim onaj koji samo ima mnogo informacija u glavi. Alim je onaj koji ono što zna prakticira. Edinul muamele. Vjera je raditi po tome. Vi danas imate, nema vrlo rijetko da nađe danas na dunjaluku ljudi da mogu imati onoliko informacija koliko ima kompjuter. On ne zna raditi. On ne zna doći da padne Allahu na sečtu. Jel zna? Može, ne može. I zato je edinul muamele. I oni koji zaista rade po onome što znaju, oni su sidiki,
A prvi koji će biti u dženet jesu Enbija, poslije toga Siddiqun, poslije njih Šuheda. Poslanici, ulema koja radi shodno svom znanju, pa tek onda šehidi. Šta mu kaže Hidr? Pojedina islamska ulema kaže Hidr znači nešto što je zeleno. Gdje god bi hodao i kada bi Allahu na seđdu pao Hidr, to bi pozelenilo. I zato je nosio ime Hidr. Allah najbolje zna koliko je to istina. Ali pojedini spominju da takve predaje postoje. Kal, inneke len tesetija meje sabra. On se obraća Musa, alejhi selamu. O Musa, ne možeš ti strpiti sa mnom. Ili nećeš moći da izdržiš, da se strpiš sa mnom. Zbog čega? Zbog svega što slijedi ili zbog svega onoga što ćeš tek da susretneš. Kaže Musa alejhi selam, kal, se teđuduni inša Allah sabira. Ako Bog da inša Allah, vidjet ćeš da ću strpljiv biti. Ule, asi leke emra. I da neću griješiti prema tebi. Kaže Musa alejhi selamu, kada je zamolio Musa alejhi selam Hidru, kada ga je zamolio da mu ovaj dozvoli da ga slijedi, da uči od njega. Jer ga Allah dželešanuhu wa dželeđelaluhu uputio na Hidra. Kal, a Hidr mu reče, fin, i teba'ate ni fe la tes'el ni anšej. I kada me budeš slijedio, kada budeš pratio što ja budem radio, kada budeš išto sa mnom da učiš, nemoj me pitati mnogo. Već gledaj šta se događa. Jesi došao da naučiš? Jesi došao da naučiš? A onaj ko podučava i podučava haku, ima stepen ne samo šehida, ne samo mudžahida, nego i kada se boriš na Božjem putu, kada je najžešće, kada se sukobe dvije strane, uzvišni Allah azza wa džel dozvoljava da se iz muslimanske vojske izdvoji skupina ljudi, nekoliko njih koji će poći u bijeli svijet da traže nauku. Jer ako se ovi budu borili radi nečega drugog, a ne radi toga da Allahova riječ bude gornja, džabaluka njihove žrtve, džabaluka njihova borba, džabaluka njihov trud i metak i sve ono što su uložili na tome. Fantaleka i pođoše Musa alejhi selam Hidr hatta je da rakiba fi sefine harakaha, sve dok ne dođoše do te lađe u Međma Behrain, mjesto gdje se spaju dvije vode, dvije rijeke. I kažu tada, kad su došli na obali, ili na obalu, zastao je Hidr, zastade i Musa alejhi selam. Allah dželešanu je tada poslao vrapca koji priđe i kljunu uze kap vode. Kaže Hidr alejhi selam Musa alejhi selamu, o Musa, ova kap koja je u kljunu ovoga vrapca, svo znanje na dunjaluku i moje i tvoje i oni koji su bili prije nas i oni koji su danas i oni koji će doći poslije nas i svega što egzistira na dunjaluku ne vrijedi ili nije u odnosu na Božje znanje koliko ova ka vode u kljunu ovog vrapca. I to je prvo što je Hidr alejhi selam podučio Musa alejhi selam. Prvo što je Hidr alejhi selam podučio Musa alejhi selam. Drugim riječima, htio je da kaže, ma koliko mi radili, ma koliko učili, ma koliko tragali za znanjem, naše znanje u odnosu na Božje znanje ne vrijedi ili nije nikoliko kap vode u kljunu jednoga vrapca. U kljunu jednoga vrapca. To je naše znanje.
Jer uzvišeni Allah azza wa džal i kaže da je namaz dao malo znanja. Jes'alunaka anir ruh, kul ar-ruhu min amri rabbi, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Pitaju te o duši. Reci, Allah Đelešanu to najbolje zna. To je Božja stvar. وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. A vama od nauke samo malo dato. Samo malo dato. I prvo što je Hidr podučio Musa alejhiselama jeste da zaista, ma koliko mi studirali, možeš ti biti završiti fakultet i magistar i doktor i akademik i koje kakve dunjaluške titule i Nobelove nagrade i tako dalje, jevrejske, filmske, bilo čije da su. Ali sve to i sve što je na dunjaluku i sva znanja i svi poslanici i svi vjerovjesnici i ashabi i oni koji su bili u njihovo vrijeme i poslije njih do dana kijameta, svo znanje da se sakupi u jednu cjelinu, to ne vrijedi kod Allaha azza wa džel više nego što je jedna kap vode u kljunu vrapca. To je znanje koje mi posjedujemo u odnosu na Božje znanje. Potom, oni se ukrcali u lađu. Kad se ukrcali u lađu, Hidr, alejhiselam, je uzeo neki predmet kojim je počeo udarati od dno lađe, da je probije. I Musa, alejhiselam, je to tako pažljivo pratio. I kad je vidio da je probio lađu, niti lađa tone, niti voda ulazi. Niti lađa tone, niti voda ulazi u lađu. Kale, ahrekteha li tugrika ahleha. Kaže Musa alejhiselam Hidru, pa zar si je ti probio, zar si je pokvario, zar si je učinio da bude u takvom stanju da poplaviš one koji su u njoj. Čudi se Musa alejhiselam. E onda njemu Hidr kaže, jesam ti rekao Musa, da nemo sa mnom strpljiv biti. Zašto? Ne da bude on strpljiv, da se strpi da posmatra. Ne, nego, jer se Musa čudio o tome. Sve je to nadnaravno djelo, sve je to mudžiza. Prirodno je, ako je brod probijen, ako je lađa probijena, da normalno voda uđe u brod, u lađu. Ili da se lađa potopi. Ovdje ne. I ona nastavlja, probija talase. U njoj, Musa alejhiselam Hidr. I kaže mu Hidr, zar ti nisam rekao da ne može sa mnom, da neće sa mnom strpljiv biti? Šta mu kaže Musa alejhiselam? Kaže, kale, eleme kul inneke lente statija meje sabra. Zar ti nisam rekao da neće sa mnom strpljiv biti? Da ne može se držati? Kale, reče Musa alejhi selam, la tu ahidni bima nesit. Nemoj mi uzimati za ono što sam zaboravio. Jer u tom čudu, kada je vidio što je Allah Dželešanu podario Hidru, iako je poslanik odluke, iako je prvi u nizu poslanike koje je jevrejima poslat, to ga je čudilo. To je za njega strano bilo. فلا ترهقني من امر اسرى. I nemoj mi ovaj zadatak, ovu stvar teško učiniti. Kaže Musa alejhiselam Hidru. فانطلق حتى اذا لقي غلاما فقتله. I odoše dalje sve dok ne sretoše jednog mladića prije koji nije još bio punoletan i Hidr ga ubi. Ništa mu rekao nije. Bez samo što ga je sreo. Istog momenta kada ga susreo, on ga ubio. Šta to znači? Znači da imao naređenje to Allaha azza wa džalla. Međutim, je ovo jako iznenadilo Musa alejhiselama. Kal, e katelte nesen zekijeten bi gajri nesin, lekad džite šejen nukra. Zar si ubio roba insana, onoga, još ko nije ni punoletan, to što si učinio, kaže Musa alejhiselam, to je gnusno djelo, to se meni ne dopada. To nije lijepo. To što ti učinio, to je grije.
Pazite što odgovara Hidr alejhi selam. Kal, alam akul lak? Pa zar ti ja nisam rekao? Inneke len tastati'a maya sabra. Da se ti ne možeš strpiti sa mnom. I ovo što sam ja učinio, nije to od mene. To je meni naređeno. To je uzvišeno kod Allaha azza wa džel. I onda nastavljaju dalje put. Fantalaka hata i data ja ehle qaryatin. I nastaviše put dok dođeše do jednog grada. Istata'ama ahlaha, i zatražiše od stanovnika toga grada da ih nahrane. Fabau an yudayifuhuma, i ovi odbiše da ih ugoste. Ovi odbiše da ih ugoste. Subhanallah. Dakle, dođoše do jednog mjesta, do jednog grada, gladni, iznureni, i zatražiše da ih ovi nahrane. Ovi odbiše. A ono što je mrsko Allahu azza wa džal jeste škrtost. Jeste škrtost. Prenosi se u ranim predajama, dolazi čovjek od Benu Israila i večera sa svojom hanumom. Kaže, zakuca neko na vrata. Dolazi čovjek koji je bio jako siroma, bijednik, nema kući ni hrane, ni vode. I pošao je grlom u jagode da nađe malo hrane. Zakuca na njihova vrata i kaže, žena ovog Jevreja, da mu otvorim vrata. Kaže on, otvori mu vrata i kaže mu da se vrati. A oni tek počeli da jedu prženu kokoš. A kaže, nešto da mu udjelimo? Kaže, ne. Šta će nam ostati? Ona ode, teška srca, i otjera ga od kuće. Poslije izvjesnog vremena, taj čovjek za koga ona je bila udata, Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu učini da i ono siromaši. Izgubi metak. I kada je izgubio metak, više nije mogao ni nju da izdržava. I razvede je. Ona se uda za drugog čovjeka, također Jevreja. I sa njim kada je večerala, pokuca neko na njihova vrata. I kaže ona svome mužu, hoće li mu iznijeti ovu kokoš? To je neki siroma. Kaže, iznesi. Ona uze ono što su oni jeli, dođe do vrata, posluži ga i vrati se plačući. On je upita, šta se je dogodilo? Šta je to što te je rasplakalo? Kaže, znaš ko je bio na vratima? Onaj za koga sam ja bila udata. Onaj koji nije dozvolio da on udjeli ili podijeli kokoš. A on se okrenu prema njoj pa je reče, a znaš ti ko sam ja? Onaj koji je zakucao tada na tvoja vrata. Onaj koji je tada zakucao na tvoja vrata. Kaže islamska ulema, život na dunjaluku je dva dana. Jeum lek, jeum alejk. Jedan dan je za, a drugi protiv tebe. Ako danas imaš, ne budi siguran da će sutra imati. Ne budi siguran da će sutra imati. I ova je imao. I dolazimo onaj koji je zaista bio muftač, koga je trebalo nahraniti. Ma ne, otjeraj ga. Pazite kako Allah dželešanuhu ve dželle dželaluhu to učinio. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, govoreći o tome, la tadhhar shamata bi akhik, nemoj ispoljavati
tvoje neprijateljstvo, tvoje nezadovoljstvo prema bratu vjerniku. Fa jerahamehu Allah wa jebtelik. Fa jerahamehu Allah wa jebtelik. Allah se može njemu smilovati, a tebe iskušati. I ako on danas na iskušenju, nemoj se ipratiti time. Nemoj govoriti, pogledaj kakav je on što mu Allah Dželešanu učinio. Ne znaš zbog čega je tako. Može se Allah Dželešanu u njemu smilovati, a tebe teško iskušati. A tebe teško iskušati. Jer ako se budemo vratili, makar sa djelićem znanja na ono što je bilo za vrijeme Hulefa i Rašidina, toliko imamo tih živih primjera koji govore o tome da zaista svakome onome ko ibreta hoće, može biti ibreta. Ibrahim a.s. prijatelj uzvišenog Allaha azza wa džal, onoga koga Allah Dželešanu za prijatelje uzeo, jednom prilikom poznato je da nikada Ibrahim a.s. nije ručao, a da za sofru sa njim nije bio putnik namjernik. Nije bio putnik namjernik. I tada za ručkom, u razgovoru sa putnikom namjernikom, Ibrahim a.s. sazna da je nevjernik. Uskrati mu gostoprimstvo. Ovaj nastavi put. I Allah Dželešanu wa Dželle Dželaluhu direktno ukori Ibrahim a.s. Riječi me da ga on izdržava 70 i nekoliko godina, a ovaj ne može jednom da ga nahrani. Ibrahim se rasplaka i pođe za njim. Kada ga je sustigao, upita ga, zamoli ga da se vrati. A ovaj, baš malo ga je to zainteresovalo, šta li se to dogodilo Ibrahimu a.s. što ga moli da se vrati, a uskratio mu gostoprimstvo. Kada je došao do Ibrahima a.s. ponovo, kada mu Ibrahim a.s. rekao što mu se je dogodilo, ovaj čovjek je primio islam. Ovo je živi islam. Ovo je ono što nama treba. Ovo je ono što nama treba. A ne, imamo mnogo teorije. Imamo mnogo, mnogo sebi dajemo za pravo. Jednostavno nekada, znate što mi radimo? To je tako ružan sifa, tako ružna osobenost, tako ružan atribut naših vjernika, i on govori u ime tamo nekoga. Ono što je između njega i Boga Dželešanu, on da sebi za pravo da on sudi šta je između njih dvojice. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ittaqi ra'set al-mu'min." Boj se ili čuvaj se pronicljivosti vjernika. Li'annahu yara bi nurillah. Zašto? Zato što on vidi Božjom svjetlošću. Pravi vjernik, pravi mu'min, koji izvršava farzove, koji upotpunjava sve pukotine nafilama, on vidi Božjim nurom. Na koji način? Na taj način što mu Allah Dželešanuhu wa Dželle Dželaluhu pošale takav bešaret da on zna šta vrijedi, šta ne vrijedi, šta može, šta ne može. A mi vrlo često možemo biti u društvu i oni koje Allah Dželešanuhu očito prezire, očito mrzi oni koji kažu da nema Boga. I kaže, to između njega i Boga. Brate i sestro, al mar'u ala dini halili. Čovjek je u vjeri onoga sa kim se druži. Čovjek je u vjeri svoga prijatelja. Ako je tebi prijatelj onaj koji je Boži neprijatelj, saberi se. I ne mogu da shvatim da imaš pravo da uzmeš za prijatelja nekoga koga Allah Dželešanuhu naziva kafirom, koga Allah Dželešanuhu naziva munafikom, koga Allah Dželešanuhu naziva mušrikom.
Ne možemo biti tebi prijatelj. Hajmo uzmemo jedan prost primjer. Kako je Musa alejhi selam otišao kod insana, kod čovjeka, kod dobrog roba koga ne zna, radi čega? Radi Božjeg hatra i da nauči. Jer mu je Bog Dželešanu to naredio. Bog Dželešanu mu je to naredio. A mi na dunjaluku, ako imamo prijateljstvo po krvi, recimo, ako se moj brat nekim zamjeri, ja iz poštivanja prema mome bratu mlađem i starijem, neću da se selamim sa onim sa kojim se on zamjerio. Je li tako? Jeste. Neću iz poštivanja. A to što je on nevjernik, ja ne poštujem svoju vjeru, ne poštujem onoga koji me stvorio, ne poštujem poslanike, jer oni se njih distancirali, a ja sam sa njima. I zato, boj se pronicljivosti vjernika, čuvaj se pronicljivosti vjernika. On vidi na taj način da mu Allah Dželešanu istinu, prikaže istinu, a ne istinu neistinom. I biraj svoje društvo. Jer najbolji primjer tome jeste Musa alejhiselam. Zaista ovdje ćemo s ovim stati iz razloga što, jer ovaj drugi dio kazivanja između Musa alejhiselama je zaista dosta sažet, a dosta i dug. Već, šta je to gdje još Musa alejhiselam nije imao sabura, nije mogao da odoli sa hidrom, i šta je to što je još hidra alejhiselam podučio Musa alejhiselama, to ćemo inšala na jednom, u stvari na narednom, ako Bog da, predavanju. Zamolit ću Allaha azza wa džel da nas ujedini, zamolit ću Allaha azza wa džel da nas učini pravim, čvrstim, odanim Božjim robovima. Zamolit ću Allaha azza wa džel da pomogne našu braću u Palestini, u Iraku. Zamolit ću Allaha azza wa džel da pomogne naše mudžahide koji se bore da Allahova riječ bude godnja, ma gdje oni bili. I zamolit ću Allaha azza wa džel da nam istinu prikaže istinom, neistinu neistinom. Zamolit ću Allaha azza wa džel da nas ujedini i da nas inša Allah sve ovako skupa sastavi u dženetu. Wa ahiru davana, alhamdulillahi rabbil alamin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ja ću jednu pauzu, najvjerovatnije do početka septembra, najvjerovatnije, ali prije nego što budemo nastavili sa predavanjima, bit će obaviješteni, bit će plakate na džamijama, ovdje i na ovaj narav džami, tako da ako bude sljedeća četvrtka, neće biti predavanje, napraviti jedno tri ili četiri sedmice ćemo napraviti jednu pauzu, ja imam nekih službenih obaveza, a ima isto i ljudi sad malo da se ne bismo zastavili.